Hiljade građana iz svih krajeva Bosne i Hercegovine došli su u Banja Luku gdje su prisustvovali otvorenju obnovljene džamije Arnaudija. Svečanost je počela u 11 sati. Džamija je rekonstruirana u autentičnom stilu i njenom obnovom završen je proces obnove 16 porušenih banjalučkih džamija. Poput banjalučke Ferhadije, Arnaudija je sazdana na fragmentima koji su nakon njenog rušenja odnešeni na razna mjesta. Izgrađena je 1595. godine, nekoliko decenija nakon Ferhadija, izgradio ju je Hasan Deftedar, ministar financija Fehad Paše Sokolovića. Arnaudija je kroz historiju dobila epitet sestre Ferhadija džamije, pa su tako dijelile i tragičnu sudbinu kada su 7. maja 1993. godine u ranim jutarnjim satima detonirana oba objekta. Komisija za očuvanje nacionalnih spomenika 2003. godine proglasila je mjesto i ostatke graditeljske cjeline Arnaudije nacionalnim spomenikom BiH. Treba dodati i da su u otvaranju Arnaudije prisustvovali predsjednik i premijer Republike Srpske Milorad Dodik i Radovan Višković, te članica predsjedništva BiH Željka Cvijanović, ministar za kulturu i turizam Turske Mehmet Nuri Ersoj, ministar za ljudska prava i izbjeglice BiH Sevlid Hurtić, reis ulema islamske zajednice u BiH Husein Efendija Kavazović, te brojne druge zvanice. Nadamo se da će obnova banjolučkih džamija vratiti stari duh otvorenosti ovom gradu, da će ohrabriti one čiji korijeni su sa ovih prostora se vrate i da će osnažiti dobre međuljudske odnose. Nadamo se da će svjetlo kandilja banjalučkih džamija osvijetiti put bolje budućnosti i da će pomoći da zacijele duboke rane. Ako vjerski objekti ne vrše tu ulogu i ne doprinose međuljudskoj korektnosti i čestitosti, ne postiču ljude na plemenitost i kulturu i ne pozivaju ih na saradnju i u dobru i na civilizacijsku izgradnju, onda ne vrše svoju ulogu koja im je namijenjena. Ono što se desilo prije 30 godina na današnji dan, bila je greška. Bio je čin bezumlja i znači da ne može se nikakvim rušenjem ili bilo kakvim skrnavljenjem dovesti u pitanje postojanje ovakvih bogomolja i ne može se zaustaviti ni narod, ne može se zaustaviti ni vrijeme. I danas, 30 godina poslije, svjedočimo upravo tom bezumlju na način da se gradi i izgradi ovaj predivan objekat džamija Arnaudija ovdje u Banja Luci. Federalni sindikat liječnika medicine i stomatologije polusatnim štrajkom prozvao je vladu federacije jer ne želi pristupiti pregovorima za kolektivni ugovor na federalnom nivou. Liječnici okupljeni ispred kliničke bolnice Mostar ukazali su na razlike u plaćama u pojedinim kantonima, ali i na razlike u broju dana godišnjeg odmora, slobodnih dana, dodataka na plaću, uvjeta rada, odnosno svih prava koja se reguliraju kolektivnim ugovorom. Ističu i da razlike doprinose odlasku kadra van zemlje gdje su osim većih plata bolji uslovi rada. Sindikat je podigao 3. maja i tužbu protiv izvršne vlasti entiteta. Recimo, plaća specijaliste u Županiji Posavskoj oko 2000 maraka, dok je to u Sarajevu oko 3000 maraka. Pored toga razlikuju se i broj dana godišnjeg odmora, broj slobodnih dana, dodaci na plaću, na uvjete rada. Znači, sva prava koja se reguliraju kolektivnim ugovorom su različita u svih 10 županija i mi tražimo da se to ujednači i da bude nekakva osnova, tako da se približe plaći i da ne bude ovolikih razlika kolike su sada. Zemlje Evropske unije odobrile su plan vrijedan 6 milijardi eura kako bi podržale države Zapadnog Balkana s ciljem ubrzanja reformi i ekonomskog rasta u regionu. Vijeće Evropske unije je reklo da se očekuje da plan koji pokriva period od 2024. do 2027. godine pruži do 2 milijarde eura u grantovima i 4 milijarde eura u kreditima. Pomoć je uvjetovana reformama koje bi dovele ekonomije Zapadnog Balkana u sklad s pravilima Evropske unije. Za Srbiju i Kosovo preduslov za pomoć je konstruktivni angažman s mjerljivim napretkom i opipljivim rezultatima u normalizaciji odnosa. Najmanje 54 Palestinca je ubijeno, a 96 povrijeđeno u izraelskim napadima na pojas Gaze u protekla 24 sata. Izraelske okupacione snage počinile su u protekla 24 sata 6 novih masakara nad porodicama u pojasu Gaze, navodi se u saopćenju Ministarstva zdravstva u Gazi povodom 214. dana kontinuiranih izraelskih napada. Dodaje se da su mnoge žrtve još zarobljene pod ruševinama i na putevima,
jer spasioci ne mogu doći do njih zbog kontinuiranih izraelskih napada. Od 7. oktobra prošle godine ubijeno je najmanje 34.789 Palestinaca, uglavnom žena i djece, a ranjeno 78.204 osobe. Vladimir Putin je položio zakletvu na ceremoniji inauguracije u Kremlju i preuzeo dužnost predsjednika Rusije. Ceremoniji su prisustvovali senatori, zastupnici Državne dume, sudije Ustavnog suda, guverneri, članovi vlade, predstavnici tradicionalnih vjerskih zajednica, strani ambasadori te drugi gosti. U govoru je smisao svog rada nazvao spašavanjem Rusije i naroda. Rusija ne odbacuje dijalog sa zapadnim zemljama, ali to mora biti na ravnopravnim osnovama. Otvoren sam za razvoj odnosa s drugim državama koje čine većinu u svijetu. Ruska država mora biti otporna na bilo kakve prijetnje i izazove. Zajedno ćemo pobijediti.